Poštovani gledaoci, ovo su vesti televizije Jasenica za 6. dan avgusta. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje iz Požarevca, od 5. avgusta na teritoriji Podunavskog okruga potvrđeno je ukupno 1035 slučajeva COVID-19 od početka epidemije. U odnosu na prethodni izveštaj zabeleženo je 5 novih slučajeva, i to u Smederevu 3, u Velikoj Plani 2, dok u Smederevskoj Palanci je u odnosu na prethodni izveštaj nije bilo slučajeva novoobolelih. Inače, ukupno najviše potvrđenih slučajeva ima na teritoriji grada Smedereva 554, na teritoriji Smederevske Palanke 330, a na teritoriji Velike Plane 149. Inače, do sada je uzorkovano blizu 9000 testova na teritoriji Podunavskog okruga. Kada već govorimo o epidemiji COVID-19, u kriznom štabu Republike Srbije kažu da se situacija stabilizuje, da porast broja pacijenata nije karakterističan za ovaj period kao što je to bio slučaj u prethodne 2 ili 3 sedmice. Stagnacija krive, kako kažu epidemiolozi, i sve manji broj pregleda u COVID ambulantama širom Srbije i manje hospitalizovanih pacijenata u bolničkim posteljama kao i na respiratorima. Ipak i dalje stručnjaci primenjuju one mere koje su neophodne i preporuke obavezno nošenje maske u zatvorenim prostorima, držanje fizičke distance i pojačana higijena. Radovi na rekonstrukciji glavnih saobraćajnica u Smederevskoj Palanci se intenziviraju. U fokusu su ulica Prvog Srpskog Ustanka, rekonstrukcija od raskrsnica sa ulicom 20. jula do raskrsnice sa ulicom Đoke Pavlovića, počeli su i radovi u prvom delu Glavaševe ulice. Inače, ovaj projekat se realizuje kao deo sanacije rekonstrukcije državnog puta Smederevska Palanka – Velika Plana, a kroz samu Smederevsku Palanku biće rekonstruisano 3,4 km puteva. Takođe i trotoari su ušli u ove projekcije, a uporedo sa sanacijom saobraćajnica radi se i na rekonstrukciji kišnih kolektora i postavljanju rešetki, to je projekat opštine Smederevska Palanka, ulicama Vojvode Stepe i Vuka Karadžića. Prva avgustovska akcija dobrovoljnog davanja krvi danas u Smederevskoj Palanci u prostorijama mesne zajednice Donji Grad. Do 14 časova traje ova akcija, organizatori su Institut za transfuziju krvi i Palanački crveni krst. Na teritoriji opštine Rača tokom ovog leta odložene su brojne manifestacije, kulturni i etno sadržaj, po čemu je ovaj šumadijski grad bio poznat. Čekaju se neka bolja vremena, kako kažu nadležni iz opštine, ukoliko se epidemija COVID-19 završi ili svede na minimum. Inače, u opštini Rača kažu nadležni da građani poštuju sve mere opreza, da je situacija pod kontrolom i da ima sve manje slučajeva koronavirusa i sve manje pacijenata u COVID ambulanti tamošnjeg doma zdravlja. Vesti sporta, fudbaleri Železničara iz Kusatka pobednici su Kupa opštinskog fudbalskog saveza Smederevska Palanka. U finalnoj utakmici na gradskom stadionu Kusačani su pobedili ekipu Jasenice 2017 iz Smederevske Palanke rezultatom 2:0. Strelci za Železničar bili su Radojković i Milašinović. Ovom pobedom Kusačani su obezbedili nastavak i učešće u kup takmičenju na teritoriji Fudbalskog saveza Podunavskog okruga. Posle 2 dana nevremena, većih količina padavina, kiše i pljuskova sa grmljavinom, meteorolozi za danas najavljuju stabilizaciju i prestanak padavina. Promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima u Palanci i Šumadi, maksimalne dnevne vrednosti od 25 do 29 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizija Senica za 6. avgust. Budite odgovorni, budite zdravi i gledajte nas i dalje.